Sutra se navršava 19 godina od početka NATO agresije na našu zemlju 1999. Tim povodom, pomenom žrtvama i polaganjem cveća na spomenik Cvet mladosti na Karađorđevom trgu, Okružni gradski odbor Subnor od 1941. do 1945. i od 1992. do 1999. obeležio je taj datum. Pomen žrtvama ratova posljednje decenije 20. veka iz našeg kraja služio je protojerarh Stavrofor Hristivoj Nikolić. Okupljene građane i učenike ekonomske škole koji su prisustvovali ovom skupu, na 78 dana NATO agresije podsjetio je Dragan Svetozarević. Tokom 78 dana u napadima po procenama poginulo oko 2 do 2,5 hiljade ljudi. Jugoslovenski komitet Crvenog krsta objavio da je među stradalima bilo i 79 dece. Među najmlađim stradalima bio je dvogodišnji Marko Simić i trogodišnja Milica Rakić. Teško su razoreni infrastruktura, privredni objekti, škole, mostovi, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture. Ondašnje vlasti u Beogradu štetu su procenili na oko 100 milijarde dolara i zatražile nadoknadu od članica NATO, koja do današnjeg dana nije realizovana. Cveće na spomenik Cvet mladosti položila je delegacija Okružnog i gradskog odbora Subnora. U ratovima od 1991. do 1999. godine 27 meštana Pirota i okoline izgubilo je svoje živote u odbrani otadžbine.